Još od izjave predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u Nišu tokom predstavljanja tenkova T-72B1MS doniranih od strane Ruske federacije stalno se provlači priča kao i članci u novinama o nabavci ruskog sistema za radioelektronsku borbu Krasuha. Za sada imamo potvrdu i od ministra odbrane da se ozbiljno razmišlja o nabavci jednog ovakvog sistema za potrebe vojske Srbije, ali nije poznato koji će to sistem biti. Naša javnost definitivno navija za ruski sistem radioelektronske borbe Krasuha 4, ali da li je on jedini izvor? Naravno da nije. Pored Krasuhe, Rusi imaju još dosta različitih sistema za radioelektronsku borbu, a jedan od tih sistema ću vam danas predstaviti. No pre samog predstavljanja treba istaći i to da je ministar odbrane izjavio da su ljudi iz vojske Srbije već otpočeli analizu raznih sistema namenjenih za elektronsko ometanje i izviđanje, odnosno za radioelektronsku borbu, i da se tek treba vidjeti šta to naša vojska tačno želi, odnosno šta smo to odabrali. Ja ću vam sada predstaviti samo jedan od ostalih ruskih sistema za radioelektronsku borbu. Radi se o RLK MC-117Ž6 Vladaj. Ovo je jedan od najnovijih ruskih sistema za radioelektronsku borbu. Sistem je prevashodno namenjen otkrivanjem i ometanjem bespilotnih letelica raznih vrsta, od velikih bespilotnih letelica kao što su MQ-9 Predator, do znatno manjih bespilotnih letelica kao što su TB2 Bayraktar, pa i manje bespilotne letelice. Po informacijama koje smo mogli pronaći, kaže se da je ovaj sistem prošao sve potrebne testove i provere pre njegovog uvođenja u operativnu upotrebu u vojsku Ruske federacije. Inače, razvoj ovog sistema otpočeo je 2016. godine, a cilj istog bio je da se napravi kompleks, odnosno sistem sposoban da otkrije, prati i ometa objekte u vazduhu sa izuzetno malim radarskim odrazom i relativno malom brzinom krestaranja u vazduhu. U toku razvoja, sistem je dobio ime RLK-MC, odnosno radiolokacioni kompleks malih ciljeva, dok je ime ovog sistema za potencijalne strane kupce ROST-1. Elektromehaničko postrojenje Lianozovo je ovaj projekat uspelo da dovede, to jest da privede kraju, već tokom 2018. godine, kada je RLK-MC i prvi put prikazan javnosti na sajmu Armija 2018. Nešto kasnije, Ministarstvo odbrane Ruske federacije najavilo je da će sistem radioelektronske borbe, odnosno REB, RLK-MC-117Ž6 Vladaj biti uskoro i primljen u upotrebu u raketnim jedinicama Ruske armije. Sada da pređemo na opisivanje samog sistema. Sistem radioelektronske borbe Vladaj montiran je na šasiju kamiona KAMAZ 5350 konfiguracije pogona 6x6. Na samom vozilu nalazi se jedan kontejner, odnosno kabina, koja na vrhu ima kupolu u kojoj se nalazi radar, odnosno antena. Inače, moguće je da se sistem postavi na razne druge platforme i objekte. Evo i par karakteristika samog radarskog kompleksa. Talasna dužina iznosi 3 cm, zona delovanja po azimutu iznosi svih 360 stepeni, a zona delovanja po elevaciji iznosi 30 stepeni. Minimalni domet delovanja iznosi 300 metara, a maksimalni domet delovanja iznosi 20 km. Po informacijama koje sam pronašao, domet otkrivanja ciljeva u vazduhu, radarske odrazne površine i tipa, kao što su mali dronovi tipa DJI Phantom ili DJI Mavic, iznosi 6 za Phantom i 7 km za Mavic dronove. A što se tiče dometa otkrivanja malih bespilotnih letelica, kao što su bespilotne letelice Orlan 10, on iznosi ne manje od 15 km, što je veoma dobar pokazatelj sposobnosti ovog sistema za radioelektronsku borbu. Što se tiče tačnosti, odnosno preciznosti određivanja koordinata otkrivenih ciljeva RLK-MC Vladaj stoji ovako. Određivanje koordinata po daljini iznosi oko 7 metara, određivanje po azimutu iznosi oko 0,25 metara, a određivanje po elevaciji iznosi oko 0,85 metara. Što se tiče brzine takozvanog ažuriranja informacija, odnosno vremena potrebnog da se antena okrene svih 360 stepeni, ona iznosi svega 2,5 sekunde. Pored antene, odnosno elektronskog metoda otkrivanja i praćenja ciljeva, sistem radioelektronske borbe RLK-MC ima i optoelektronski sistem koji mu omogućava i da putem njegovog korištenja, odnosno putem korištenja TV i termalnih kanala za noćno smatranje, otkrije i prati ciljeve u vazduhu koji se nalaze u dometu ovog sistema. Optoelektronski sistem montiran na RLK-MC može se rotirati svih 360 stepeni po azimutu i od -2 do +45 stepeni po elevaciji, što mu daje sasvim dobru mogućnost osmatranja vazdušnog prostora oko sebe. Pored svega ovoga imamo i opis karakteristika RTR-a, odnosno radiotehničke inteligencije, odnosno sredstava. Pored već gore pomenutih informacija o uglovima osmatranja i delovanja, imamo i informacije o opsegu detekcije izvora radioemisija.
Sistem je u stanju da otkrije izvor radioemisija na ne manjoj udaljenosti od 4 km. Opseg radne frekvencije, odnosno opseg delovanja sistema radioelektronske borbe Vladaj, iznosi od 490 do 5900 MHz. Pored svega ovoga, imamo i osnovne karakteristike sredstava za radioelektronsku borbu, odnosno mogućnosti ovog sistema u borbi protiv dronova, bespilotnih letelica i drugih vazduhoplovnih sredstava koji se nađu u njegovom dometu. Sistem radioelektronske borbe RLK-MC 117Ž6 Vladaj u stanju je da otpočne efikasno ometanje ciljeva male radarske odrazne površine i male brzine leta već na 4. kilometru, a to važi ne samo za sisteme koji održavaju komunikaciju sa svojom komandnom stanicom putem radio data linkova, već i putem satelitske navigacije, što značajno povećava sposobnost i mogućnosti ometanja, odnosno povećava samu efikasnost ovog sistema. Sad krenut ću u nabrajanje od čega se sve sastoji ovaj sistem, pored onoga što sam već spomenuo, pa tako imamo radarsku stanicu u kupoli na vrhu vozila, sistem za hlađenje samog radarskog kompleksa, dizel generator, ormar, odnosno kompleks za napajanje i komunikaciju sa umreženim sistemima. Sistem je opremljen i sa 2 rotaciona optoelektronska sistema, onda imamo i sistem koji je opremljen sa uređajima za klimatizaciju unutrašnjosti, odnosno kabine operatora. Imamo opremu za povezivanje sistema sa drugim sistemima itd. Što se tiče samog sistema, on po navodima ruskih izvora ima visoku pouzdanost, automatsku kontrolu i dijagnostiku, posjeduje visoku preciznost pri otkrivanju, praćenju, identifikovanju i ometanju ciljeva u vazdušnom prostoru. Broj ciljeva koje ovaj sistem radioelektronske borbe može istovremeno da otkrije, prati i ometa nije nam poznat. Generalno o ovom sistemu se veoma malo pisalo i veoma se malo zna, što i nije čudo s obzirom da se radi o sistemu za radioelektronsku borbu, što je prilično osjetljiva i delikatna tema o kojoj se nikada čak ni za sisteme dosta starije proizvodnje nije pričalo u velikoj meri, barem ne u njihovim detaljnim i tačnim karakteristikama. Treba istaći da se ovaj sistem može koristiti autonomno, ali mu se najviše poverava uloga u sadejstvu sa sistemima protiv vazduhoplovne odbrane, odnosno sistem radioelektronske borbe RLK-MC prati baterije i divizione raketnih sistema protiv vazduhoplovne odbrane i vrši njihovu zaštitu od mogućih napada malih isporo letećih bespilotnih letelica i dronova. Tako se efikasnost ne samo raketnih baterija i diviziona sistema PVO povećava, već i samog sistema RLK-MC 117Ž6 Vladaj, koji uz koordinaciju sa radarima i sastava baterije, odnosno diviziona, može imati značajno bolju situacijnu svest, a pored toga mogu se i međusobno deliti informacije. Sve u svemu, nadam se da nisam bio konfuzan tokom izlaganja, odnosno predstavljanja ovog sistema radioelektronske borbe. Rusi pored ovog imaju još dosta sistema iste, to jest identične namene, ali on ima neki drugi put. Ovaj sistem bi itekako mogao da nađe svrhu, odnosno svoje mesto u inventaru Vojske Srbije. Danas se svaka zemlja može naoružati ne samo izviđačkim dronovima i bespilotnim letelicama, već i bespilotnim letelicama sposobnim da nose i dejstvuju sa vođenim, odnosno preciznim ubojnim sredstvima, a da ne zaboravimo još ubitačnije dronove kamikaze. Delovanje, odnosno rezultat rada svih pomenutih besposobnih vazduhoplovnih platformi, vidjeli smo tokom rata u Republici Arcah, odnosno Nagorno Karabahu, gde su Azeri bukvalno urnisali Jermene korišćenjem pomenutih sistema. Jermeni im se nisu mogli suprotstaviti, barem ne u nekoj ozbiljnoj meri, kako zbog manjka sredstava za radioelektronsku borbu, tako i zbog manjka modernih raketnih sistema protiv vazduhoplovne odbrane koji bi bili u stanju da prate i zahvate male isporo letuće ciljeve kao što su bespilotne letelice. Zato smatram da bi nabavka praktično bilo kog sistema za radioelektronsku borbu za potrebe Vojske Srbije bila jedna sjajna stvar, koja bi u mnogome povećala sposobnosti i mogućnosti naše vojske u delovanju pri većem prisustvu neprijateljskih bespilotnih letelica i dronova. Da li ćemo ovaj sistem kupiti, to ne znam. Po rečima ministra, sada se analiziraju sve opcije, odnosno radi se na sagledavanju potreba naše vojske i sistema koji bi nam najviše odgovarao. U to se sagledavaju ne samo karakteristike samog sistema, već i zemlja porekla istog, jer je to ne samo stručna, već i politička odluka, a bitna stvar jeste i cena. Tako da ostaje nam samo da čekamo i vidimo šta će to naša vojska odabrati. U suštini, to bi bilo to. Nadam se da vam se video svideo i kao i uvek hvala na gledanju.